Dobar dan. Predstavničko vijeće Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine konstituisano je danas u Sarajevu. Za predsjedavajućeg vijeća izabran je Šefik Džaferović iz SDA. Njegovi zamjenici su Borjana Krišto iz HDZ-a Bosne i Hercegovine i Mladen Bosić iz SDS-a. Izborom kolegijuma definisana je parlamentarna većina predstavničkog vijeća. Činit će SDA, Demokratska fronta i HDZ Bosne i Hercegovine iz Federacije, te koalicija okupljena oko SDS-a iz Republike Srpske. Na strani pozicije danas su bile i partije iz federacije koje imaju po jednog poslanika. Opoziciono djelovanje u novom sazivu vijeća koje je već danas ispoljeno najavili su SNSD, Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine i Savez za bolju budućnost. Mandate su preuzeli. Svečano se obavezali da će poštovati Ustav BiH i Dejtonski mirovni sporazum, a onda jednostavnije nego se očekivalo izabrali rukovodstvo vijeća. U narednih 8 mjeseci funkciju predsjedavajućeg obavljaće poslanik SDA Šefik Džaferović. Dobio je 27 glasova i kao prioritet u radu naveo stabilizaciju BiH, nastavak evrointegracija i ekonomski razvoj. Želim da Bosna i Hercegovina konačno da se u Bosni i Hercegovini konačno da zamah ekonomskom razvoju, zapošljavanju i svim onim pitanjima koja se nalaze u nadležnosti institucija Bosne i Hercegovine. Za razliku od Džaferovića, izbor prve zamjenice predsjedavajućeg Borjane Krišto podržali su i poslanici SNSD-a i DNS-a. Na njenoj strani 35 glasova za i 7 uzdržanih, i to poslanika Saveza za bolju budućnost i SDP-a. Stranke okupljene oko HDZ-a BiH, kaže Krišto, činit će većinu na svim nivoima izvršne i zakonodavne vlasti. Mi u svakom slučaju imamo odgovornost prema našem narodu, prema hrvatskom narodu, naravno i prema svim drugim narodima i građanima. I kao odgovorna stranka učinit ćemo sve da budemo naravno zastupljeni. Treću fotelju u kolegijumu zauzeo je Mladen Bosić, predsjednik SDS-a. Dobio isti broj glasova kao i Džaferović i najavio da će mu interes biti bolji život građana. Srpska demokratska stranka je spremna da sarađuje sa svima ukoliko to znači nešto bolje za život ljudi. SNSD, Savez za bolju budućnost i SDP činit će parlamentarnu opoziciju, kažu konstruktivnu. Neće biti kočnica novoj vlasti, ali nije mi posmatrači. Radit ćemo na našem programu, nekada se to nekom neće dopadati, nekada će naše odluke biti identične, ali gotovo je sigurno da sve ono što je konstruktivno, što je u skladu s Ustavom i sa zakonom, imaće podršku SNSD. Da. O temi konstituisanja Savjeta ministara BiH i raspodjele ministarskih fotelja i fotelja zamjenika danas nije bilo sagovornika. To je posao, kažu, koji tek prestoji. Baš kao i konsultacije o mandataru, predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić imenovanje mandatara najavljuje do kraja mjeseca, a do kraja januara ili početkom februara izbor izvršne BiH vlasti.